Pročitat ćemo sada stihove, iskoristit ćemo pa da pročitamo odmah stihove iz prezentacije, odnosno nastavak onoga što je Bera govorio, to je poslanica Kološanima ka Isusu. I večera ćemo čitati iz prve glave od 15. do 20. stiha. Pa možemo vidjeti te stihove. Ja sam negde onaj prezenter ostavio. Moguće da je tamo ostao ispod jakne ili negde. Hvala. Pavle poručuje Kološanima. On je obličje slika Boga nevidljivoga. Prvorođeni u celom stvorenju. Ovo slika je iz drugog prevoda, namjerno sam tu ostavio. Jer je u njemu stvoreno sve što je na nebu i na zemlji. Što se vidi i što se ne vidi. Bilo prestoli ili gospodstva, poglavarstva ili vlasti. Sve se u njemu i za njega stvori. On je ispred svega i sve je u njemu. Sve u njemu ima svoje postojanje. On je glava telu crkve. On koji je početak i prvorođeni iz mrtvih, da bude u svemu prvi. Jer bi volja Božja da u njemu bude svaka punina i da pomiri sve sa sobom i što je na nebu i što je na zemlji, zaključivši mir preko njega krvlju krsta njegova. Izvolite sesti. Tema serije jeste ka Isusu. Upravo ono što je i apostol Pavle upućivao Kološane u poslanici sve vreme, da se vrate ka Isusu, da ostave lažne nauke, isprazne priče i da se vrate ka Isusu. Naše je da uvidimo gde mi grešimo u našim životima, isto tako da se vratimo ka Isusu. I uvek se možemo vraćati ka Isusu dublje i potpunije, upoznavajući ga sve više. Prošli put Bera je govorio o tome kako jedan visok standard postavlja Pavle i Bog ispred nas, a to je da budemo u svemu ugodni Bogu. I to je tako visok standard koji mi ne možemo da živimo. Ne u svojoj snazi. I jedini način da živimo taj visok standard jeste da dopustimo Bogu da On živi kroz nas. Da nam On da snage i sve što je potrebno da bi mi živjeli taj standard i da bi bili u svemu ugodni Bogu. Na onaj način na koji On to želi. Sad ćemo krenuti stih po stih da čitamo i da razmatramo sve ovo što je Pavle poručio u ovih nekoliko stihova. Isus je slika i prilika Boga. On je obličje Boga nevidljivog. I Pavle adresira, to jest ukazuje na nešto što je bio problem ove crkve. Jedno pogrešno verovanje. Da nikako Bog nije mogao da postane čovek. Zato što je materija zla. Isus kaže, Pavle kaže, nije tako. Isus je slika Boga. On je Bog i čovek. On je obličje. Jer pozadina iza toga jeste da nije materija zla, nego zlo postoji u formi poglavarstva tame, a isto tako mi imamo u sebi sklonost ka zlu i od toga zlo na svetu. I Pavle kaže, on nije samo slika, on je i prilika, kako mi kažemo, Boga. On je sam Bog. I u vašim beleškama možete postepeno popunjavati sebi podsjetnik. Isus jednako Bog. Isus je Bog. On je u potpunosti Bog. Neko je jednom lepo rekao da je Bog obukao plašt čovečnosti. I to je ono što vidimo u preobraženju. Kada Isus odlazi na goru i kada se preobražava, kada prikazuje svoju božansku prirodu, kad sija, kad je beo, kad sve iz njega blješti, kad sjaji, on pokazuje to svoju unutrašnju božansku prirodu.
Dakle, on je sam Bog, on je njegova suština. Bog koji je nevidljiv je objavljen u liku, u čoveku, u samom Isusu Hristusu. Ako mi verujemo nešto suprotno, da on nije Bog, onda je naša vera skroz besmislena. Promašujemo celu priču. Kaže Pavle, on je Bog. On je sam Bog, slika i prilika. Jednostavno, sve ono što je Bog, to je i Hristos. Bog je postao u Hristu vidljiv, pristupačan, mogli su da ga čuju, mogli su da ga dotaknu, mogli su da ga poznaju. On nam se kroz Hrista objavio. To je Bog koji je daleko više od anđela. I tu Pavle se obraća onom verovanju da su anđeli isto ti koji su posrednici između Boga i ljudi. On nije stvoren za razliku od anđela. To je ono što poručuje Pavle. Anđeli su stvoreni, on nije stvoren. On je sam Bog. I u potpunosti Hrist ima Božji karakter. Sve ono kako se on objavio, šta je o njemu zapisano, kako su ga ljudi slušali i gledali i hteli da budu blizu njega, da ga čuju, da dotaknu, i stalno se gomila skupljala oko njega zato što je on govorio reči nade i utehe i davao ljudima smisao života. I dakle, Isus kao slika Boga prikazuje ono sve što Bog jeste. I ovo je jedan interesantan trenutak gde treba da se upitamo, a kakva je naša slika o Bogu? Kakva je naša predstava o Bogu? To je upravo ono što je Bera propovedao gde se Bog objavljuje Mojsiju. I također nešto prvo što će đavo da napadne da bi nas rušio veru. Naša predstava o Bogu, naša slika o Bogu, kako mi doživljavamo Boga, šta znamo o njemu i njegovoj prirodi, kakav je on u suštini. I to je ono što je Mojsije doživeo i rekao, Bože, želim da vidim tvoju slavu. I Bog kaže, ok, pustit ću da moja dobrota prođe pred tobom. I objavljeno je bilo ime Gospodnje. I prolazeći piše, Gospod ispred njega vikaše, Gospod, Gospod, milostiv Bog i milosrdan, spor na gnev i obilan u dobroti i vernosti, koji čuva milost hiljadama, prašta bezakonje i nepravde i grehe, koji nepravda krivoga i pohodi grehe otačke na sinovima i na unucima do trećeg i četvrtog kolena. To je taj Bog. To je njegova priroda. Kaže Mojsije, želim da te upoznam, kaže Bog, drago mi je. Ja sam Bog, milostiv i milosrdan, spor na gnev, a obilan u dobroti i vernosti. I koji ne smatra krivog za pravednog i koji pohodi grehe otačke do trećeg i četvrtog kolena i čini milost nad hiljadama onih koji ga ljube. Bog dobar i pravedan. To je ta slika koju Hristos ima u sebi. Isus je i prvorođeni, kaže Pavle, prvorođeni u celom stvorenju. I ova reč prvorođeni dolazi od grčke reči prototokos, koja označava prioritet. Dakle, jasno nam je da je Isus prvorođeni, ali kako to? Adam je stvoren, prvi je stvoren. Ko je prvi rođen? Koga je prvog rodio? Prvog je rodio Kajina. Kajin je prvi rođen. Kako onda Isus prvo rođen? Dakle, ovdje imamo nešto skroz drugo. Ovdje se radi o superiornosti, o jednoj tituli koju nosi Hristos. Gde on je pre svega. On je bio prvi. On je prvorođeni. Sa njim sve počinje. Titula časti i vodstva. To je taj prioritet koji je naglašen u ovoj reči prvorođeni.
prvorođeni u celom stvorenju ne znači da je on stvoren. On je nad stvorenjem. On je stvorio stvorenje. On je bio pre svega. On je iznad svega. Isus jeste onaj koji postoji u večnosti i time je njegova superiornost u odnosu na anđele. On je prvi, broj jedan, number one, kralj kraljeva, gospod nad vojskama. Nijedno biće u svemiru nema te atribute sile i moći. Samo Bog svemira koji je došao kao Hristos ima vlast nad svime i data mu je vlast nad svime i superioran je na sve ostalo. Zaslužuje svu vlast i svu slavu i anđeli na nebesima mu odaju tu slavu. I njega ne možemo uporediti ni sa čim drugim. Kaže Bog, sa čime ćete me uporediti? Ne možete mene uporediti ni sa čim. I tu Pavle ponovo daje komparaciju. Isus, prvorođeni i anđeli. On se ne može uporediti. To je nebo i zemlja, tolika razlika između Boga i anđela, između onog ko je stvoritelj i onog što je stvoreno. On je stvorio i duhovni svet i materijalni svet. On je iznad toga, on je pre vremena, on je u večnosti. Jedno objašnjenje još jeste da na Dalekom istoku, i imamo zapisane neke primere, u Starom zavetu jeste nekad bio izuzetak da najstariji ne mora biti prvorođeni. I to znamo da je slučaj u pitanju je slučaj Manasije, Josipovog sina, u pitanju je i sam Josip u odnosu na Rubena, gde je uzeo ono prvenaštvo, dobio prvenaštvo od oca. Isus je prvorođeni, on je prvi u celom stvorenju. Ne samo da je on prvi, nego sve je u njemu i za njega stvoreno. Jer je u njemu stvoreno sve što je na nebu i na zemlji, što se vidi i što se ne vidi, bilo prestoli ili gospodstva, poglavarstva ili vlasti. Sve se u njemu i za njega stvori. Kaže Pavle, to je naš Bog. On je to stvorio, slava Bogu. Mislim da je bio blag ovdje kada govori Kološanima. Šta vi to radite? Izjednačavate Boga, ovog Boga koji je sve ovo stvorio, izjednačavate ga sa anđelima i govorite da su anđeli veći od njega. Mogu je kaže, jeste vi normalni? Šta radite to? To je naš Bog. Ovo je samo grubi delić onoga što smo vidjeli. Da uzmemo primjer atoma. Jedna izuzetno mala čestica. I ako bi uvećali i stavili i rekli da je jezgro, ovo je konkretno litijum u pitanju, da je jezgro litijuma veličine 50 para i stavili ga na stadion, na centar stadiona, u sred stadiona, onda prvi sljedeći elektron veličine glave čiode bio bi na ivici stadiona, na 100 metara daleko, u dijametru 200 metara. 50 para i prvi elektron na 100 metara. I elektron, iako je negativno naelektrisan, a jezgro pozitivno naelektrisano, ne lepi se za jezgro, inače bi ceo svet puko, nestao, skupio se u tačku. I na univerzitetu vas uče kolege, mi ne možemo to da objasnimo. Mi znamo da postoji nuklearna sila koja drži u jednim granicama elektrona. Možemo da odredimo gdje će otprilike da se nađe taj elektron, zato što je njegova putanja i udaljenost varira. Ali šta ga drži? Jedna snažna sila ga drži da ne ode ni više, ni bliže nego što treba. Mi ne znamo. Kad uzmete samo jezgro, je znamo da se ista na elektrisanja odbijaju. Magneti sa istim polaritetom se odbijaju.
pogledamo slučaj protona, protona u jezgru, ista na elektrisanja su zajedno. Nešto što ne možemo da objasnimo. Nešto fascinantno. Prosto čudo. I verujem da čuda Božije treba tražiti u svemu. U malim stvarima. Da odatle kreće naša potrega i da nam se otvaraju oči da vidimo čuda. Počevši od toga kako smo mi savršeno napravljeni i kako sve u nama funkcioniše. Kako biljke one fantastično rastu koje Jana i momci posejali ispred crkve. Od onog semena, iz onog praha, iz one zemlje izađe fantastična biljka. I da fantastičan miris. I prelepo izgleda, prosto bi je ceo dan gledao i mirisao. Kao onaj Ferdinand, onom crtanu. Nešto neverovatno. Svaki put, prosto kad prođem pored Bonija, ja ga gledam i divim se kako je to napravljeno. Kako je Bog napravio, neverovatno. Isto tako se divim i kad sednem za ručak. I kad vidim onu ribu i kažem, Bože, hvala ti kako si ti to ukusno napravio. Neverovatno ukusno. Dakle, čuda treba tražiti svuda. I ja verujem da želimo da vidimo čuda i da želimo da vidimo velika čuda i velike stvari i Božju slavu na delu. Ali da potraga treba krenuti od onoga što je deo svakodnevnice. Od onoga što je prisutno u svemu, gde mislimo, pa ovo funkcioniše tako samo po sebi, tu nema nikakvog čuda. Ali to je čudo, kako funkcioniše. I onda ćemo lako uočavati i ona velika čuda. Da nam se ne desi kao što kaže Isus za neke, pa šta im vredi da im pokažem i bilo kakvo veliko čudo. Kad oni da se sapletu od čuda, ne znam šta da uradim, oni ne bi rekli da je to čudo. Ako naša srca usmerimo tako da traže mala čuda, onda ćemo biti spremni da vidimo i velika čuda. I kako je Bog sve stvorio i savršeno stvorio i učinio da bude dobro i vidimo da materija nije zla, to je ono što poručuje Pavle. Da je sve dobro bilo do čovjekovog pada u greh. I sve što je stvorio, stvoreno je za njega. Sve je stvoreno da proslavlja njega. Zašto da proslavlja njega? Na njegovu slavu. I kažu da Bog svoju slavu toliko voli, da je voli više od nas. Zato što je ona suštinski deo njega, njegovog bića, njegove pravednosti, ljubavi i svega ostalog. Što je deo njegovog bića. Toliko Bog voli svoju slavu. Bog svoju slavu ne da nikome. Bog osvetu ne da nikom drugom. I Bog svoje verne ne da da ih tlače drugi. Oni su žiža njegovog oka. To su tri stvari koje Bog ne da drugima. Sve je stvoreno da bi pokazalo njegovu slavu. I mi smo stvoreni za njegovu slavu. I dao nam je velik stepen slobode. Slobodne volje. Da možemo da biramo šta hoćemo. Da li hoćemo sa njim ili nećemo sa njim. Da li hoćemo njega da bude u svemu uključen ili nećemo. I momci će mi trebati sada da s tim da smo mi stvoreni da proslavljamo Boga i da je to naša svrha, da mi pomognu u tome na koje načine mi možemo da proslavljamo Boga. U sedmoj lekciji, koju ste radili, imali na testu, spominje se na koje načine mi možemo da proslavljamo Boga. Tako što ćemo drugim vernicima pričati o njemu. Dobro, ali i onima koji nisu verni na prvom mestu. Tako što volimo druge. Obrnuli smo redosled, ali nije bitno. Kako? Kroz odnose sa drugim, tako što drugima služimo. Da, služimo kod svojih darova. Dobro.
time što ga veličamo i čime još? Veličamo, volimo, treća stvar, treća svrha našeg života jeste, no, tako je, da postajemo slični njemu, tako je, to je to, slava Bogu, super, jedan aplauz, da. Ok, ova pitanja ću morati na sljedećem testu ponoviti. Dakle, mi smo stvoreni da proslavljamo Boga. I ovo su načini na koje možemo da uradimo. To je ono zašto je Bog izveo Egipćane, Izraelce iz Egipta. Nešto što je meni bilo fascinantno. Ono, Bog izvodi Izrael i kaže... Izvešću te i daću te, odvešću te u obećanu zemlju. Da se moje ime proslavi. Ne kaže da mi služiš, ne kaže da ovo, da ono, nego da se moje ime proslavi, da budem uzvišen i proslavljen u svemu tome. A kad je Bog uzvišen i proslavljen kroz sve, onda i sve ostalo dobija deo te slave. I sreću i radost i puninu. Tako smo i mi jedino radosni ispunjeni, kada ispunjavamo svrhu našeg života, kada kroz naš život proslavljamo Boga. I u svemu što je Bog stvorio, i kako kaže, on drži ceo svemir da se ne raspadne, tako kaže Biblija. A je on taj koji je uzrok da atomi i subatomske čestice i sve dalje i naš DNK se ne raspadne, on je taj koji drži. Mi jednostavno računamo na to svakoga dana, na njegovu potporu, na to da on održava, da se brine, da mu je stalo, računamo na njegovu zaštitu. Isto tako i duhovni svet zavisi od njega, od toga da on održava duhovni svet, da se ne raspadne, možemo na to da računamo. Isus je pre svega. On je ispred i pre svega i sve je u njemu i sve u njemu ima svoje postojanje. Dakle, on je taj koji se brine o svemu. Pre, u poretku stvari, ono što kaže Pavle, ponovo govori, on je prvi. On je broj jedan. On je ispred svega. On je večan. On je bio pre stvaranja sveta. U njemu, kroz njega je sve stvoreno, kažu neki teolozi. Nijedno duhovno biće na zemlji nema, i na zemlji bilo šta stvoreno, nema ovaj atribut. Niko nema ove atribute superiornosti. I tu Pavle naglašava još više njegovu slavu, kaže... U jednom citatu čak vide smo njegovu slavu koja nam se objavi kroz Isusa Hrista. Oni koji su tad bili prisutni u vreme dok je Isus činio čuda, videli su tu slavu. I nakon vaskrsenja videli su Hrista. 500 ljudi zabeleženo da je videlo Hrista. I tu je još jedna razlika između Isusa i anđela. Bog je sve prisutan, Bog je bezgrešan, nepromenjiv, sveznajući, svemoguć, a isto tako on, Hristos, Isus Hristos, je sve to. I on je pre svega. On u kome su, kako piše u Miheju 5.2, izlasci od početka, od večnih vremena, odnoseći se na Isusa. On je bio pre svega. On je stvarao svet. On je ispred svega, prvi u svemu, njemu pripada to mesto. Tu je naglašena njegova veličanstvenost. I zatim kaže, on je glava telu crkve. Svi smo videli sad i čuli o uvezi rudara što se dešavalo, koliko je trajalo dugo. 2 meseca.
Koliko? Tako nešto, jako dugo je trajalo. Bilo je procena 3 mjeseca da će da traje izbavljanje rudara. I svi znamo kako rudari imaju njihove šlemove na glavi, kako imaju sijalicu. Ovo je upravo ono što daje poređenje Pavle za telo Hristovo. On je ta glava, on je taj koji ima svetlo, on je koji osvetljava put, on je onaj koji govori telu kuda da ide, on je taj koji se brine za celo telo, on je spasitelj i samoga tela i svakog dela tela koji smo mi, svako od nas pojedinačno, koji dajemo jednu drugima potporu i tu smo jedni zbog drugih. Svaki deo tela ima svoje mesto. On je i nama pojedinačno glava. To mesto koje ima kao glava telu crkve, to je ono što mu pripada. To je ono što je dobio od samoga Oca, učinivši sve za nas. On je praktično vođa, on je predsjednik, on je šef, mozak operacije, kako god hoćete ga nazovete, u kom god smislu, kaže Pavle, on je glavno komandujući. On se brine za svakog od nas, on je sada i u večnosti glavni, onaj koji vodi, onaj koji zna gdje nas vodi. I on je prvorođeni iz mrtvih. On koji je početak i prvorođeni iz mrtvih da u svemu bude prvi. Evo, on je prvi u tome. To hoće Pavle da kaže. Dakle, prvi u jednom, prvi u drugom, prvi i u tome što je prvorođeni iz mrtvih. I obratite pažnju, ne kaže prvi vaskrsli, prvorođeni. Kao da je rođen u nešto novo. Rođen je u novo telo koje ćemo i mi dobiti kada nas vaskrsne. On time što je prvorođeni iz mrtvih pokazuje svoju dominaciju. On je taj koji ni smrt ne može da zadrži. On je taj koji je jači od smrti, koji kaže smrti gdje ti je žalac. On je taj koji je pobedio ovaj svijet. On je taj koji je prvi. I svakako, na osnovu svega ovoga njemu pripada prvo mjesto i u našem životu, i u našim mislima, i u našim radnjama, i u svemu. On je prvi kršten, ako se sjećate. On je dobio i trebao je da bude u svemu prvi, pa čak i ono magare da jaše, da idemo dotle. Da je bio prvi koji je jahao ono magare. U njemu je svaka punina. Kako bi prikazali puninu? Tražio sam, nisam mogao naći kako prikažem puninu. Kad je nešto puno, kada ništa više ne možeš da mu dodaš, to je onda puno. Kao onaj rezervoar koji napuniš i to je, u tome je punina, nema ništa više što bi mogao da uradiš. Jer bi volja Božja da u njemu bude svaka punina. I odnosi se i na to što u njemu imamo zadovoljenje svih naših potreba. Što se on brine za sve. Što šta god da ti je Bog rekao da je tvoja služba i da treba da uradiš u svom životu i da je svrha tvog života, on će ti dati sve što ti je potrebno. On ima sve što tebi treba za svaku tvoju potrebu. I ne samo to. On je i istovremeno Bog i čovjek. U tome je prikazana njegova punina. U njemu je sve upotpunjeno. On je Bog, on je čovjek, on je prvi u rođenju, prvi u vaskrsenju, on je prvi. On je glava, on je prvi. Jer bi volja Božja da u njemu bude sve što nama treba. Kompletna punina svega što nam je potrebno. I sve je kroz njega izmireno, krvlju na krstu. I tu je punina. Jedini ko je mogao da uradi to izmirenje, o tome će Trna sljedeći put govoriti više, jeste Bog i čovjek. Samo je Bog čovjek u jednoj osobi, Isusu, mogao da izmiri Boga i čovjeka.
Samo je on mogao da posreduje za nas. I piše da pomiri sve sa sobom što je na nebu i što je na zemlji, zaključivši mir preko njega krvlju krsta njegova. Da pomiri sve. Da pomiri stvorenje koje je palo sa grehom i sa čovekom. Stvorenje koje ponovo treba da doživi transformaciju i vraćanje u prvobitno stanje, jer piše za stvorenje da i ono pati. One koji su do tada umrli i u nebu sa Bogom, čak i do pakla je sišao Isus, da i tamo kaže spasonosnu reč. I govorio je na zemlji i onima koji su u nebu, rekao da izmiri sve što je na nebu i na zemlji. Sve da pomiri. Zaključiši mir preko krvi Hristove. Krvi njegovog krsta, kako piše. Zašto krvi? Zato što jedino krv može da zadovolji pravednost. Da onaj ko učini greh mora da bude ubijen, da bude njegova krv puštena. I jedino krv može da pokrije greh. I jedini koji je mogao to da uradi za sve nas jeste Isus Hristos. Jedino je on mogao da tu plati tu veliku cenu. Cena je velika i tu vidimo zloćudnost greha. Koliko je greh zloćudan i koliko je velika cena morala da bude plaća. Najveća cena u svemiru. Najveća cena, ni blago, ni dijamanti, ni ništa nije moglo da kupi to. Samo dragocena krv našeg Gospoda Isusa Hrista. Da pokrije sve naše grehe, svih nas, koje smo učinili i koje ćemo učiniti jednom i za uvek i da se tu na krstu završi priča sa našim grehom. Za one koji prihvataju da je to uradio Hristo za njih. Znači svakom je omogućeno, samo da li ti to prihvataš. I u ovoj poruci Pavlovoj od nekoliko stihova nalazi se praktično celo evanđelje. I nikad nismo dovoljno zreli da evanđelje stavimo sa strane i da kažemo, ok, čuo sam evanđelje, ja sam spašen, sad mogu da se okrenem i da idem i da radim nešto drugo. Nikad. Zato što evanđelje nas uvek usmerava ka Bogu. Da jesmo grešni i da je Isus jedini taj preko kojeg imamo vezu i pomirenje sa Bogom. On je praktično ona mirovna misija koja dolazi i kaže cena je plaćena, hoću da izmirim ljude. Pravednost mora da bude zadovoljena. Bog je pravedan, Bog voli, Bog je ljubav, ali je pravednost. Pravednost mora da bude zadovoljena. I to je onaj primjer gde gresi padaju na Hrista i Bog ubija Hrista zajedno sa grehom. Nešto što našem umu je skroz neobično. Da pravednik umre za grešnika. Da sudija uzme na sebe kaznu, krivicu od krivca. I da strada umjesto krivca. Ne, onaj koji je besmrtan prihvata da umre za nas. Bezgrešni Bog umire za grešnog čovjeka. Ogromna cena za greh. Ogromna. I zato što je cena velika, možemo se uzdati i biti mirni. Da ako je toliko plaćeno za nas, da sve ostalo je manje vredno. U smislu da naši problemi imaju daleko manju težinu i vrednost i da će Bog, kako Bog koji je dao svog sina i žrtvovao se, sam Hristos, neće uraditi sve ostalo za nas. To je ono što treba da nam da mir, s obzirom kolika cena je plaćena. Da će se On pobrinuti za nas u svim našim potrebama. Svojom puninom da će zadovoljiti naše potrebe. To je ono što kaže Jovan svojim poslanicima. Upoznaćete njegovu ljubav. Njegov ljubav je toliko duboka. I njegova ljubav će vam dati mir.
kroz Hrista ulazimo u savez mira sa Ocem. Njegovom krvlju je sve upotpunjeno. I data mu je vlast. I to nije mogao niko drugi da uradi. Kaže Pavle, niko, to je Hristos uradio. Bog je mogao, samo Bog je mogao tu da plati cenu. Tu cenu da plati. Kakvi anđeli? Čovek ne može to. Čovek je mogao da bude oslobođen greha samo privremeno kroz žrtve životinja. Samo Hristos, jedino Hristos. Zašto je to uradio? Radi ljubavi njegove. Da nam omogući da imamo mir sa Ocem. I nešto što je od davnina rečeno i prorokovano za njega. Da je on princ mira. On je taj princ u mirovnoj misiji koja dolazi i izmiruje čoveka i Boga. Zadatak drugom nemogući. I ako postoji distanca između nas i Hristosa, treba da molimo i tražimo da ta distanca, zahvaljujući Hristu, nestane. Jer je jedno za uvek izmireno sve ono što nas odvaja. Šta bi bio zaključak u ovim stihovima? Zaključak je da je sve usmereno na Isusa. Sve. On je alfa i omega. Početak i kraj. On je prvi. On je glava. Njemu pripada prvo mesto u svemu. On je nad svim. On je pre svega. On je sve upotpunio. On je centar svega. I ako je naša potraga za smislom i za suštinom života negde drugde, onda smo promašili. To je unapred osuđeno na propast. Kakvi anđeli, kaže Pavle. Pa on je prvi glavni. Oni su ništa, nula naspram njega. On je ona jedinica ispred svih nula koji celom broju daje pravu vrednost. On je taj koji je stvorio svemir. Šanse da se svemir stvori iz velikog praska su 1:10,000. Tako su izračunali. Sve je usmjerio na sebe, Gospod Hristos Isus. On je sve stvorio. Ja sam Jahve i nema drugog, kaže Isus. Osim mene, Boga nema. On je taj, prvi, glava, pred kim će se pokloniti svako koleno. Sve ostalo je u jednoj nižoj kategoriji. I ono što nikad ne smemo uraditi jeste da zanemarimo Hristovo božanstvo sa jedne strane i njegovu čovečnost sa druge strane. Je li ono što nam Pavle govori kroz ove stihove da je on i sada na nebu i čovek? I hajde da se pomolimo i da tražimo da Bog nas vodi u jednom preispitivanju. Imamo pitanja i da tražimo da nas preispita naspram tih pitanja. Da li njemu pripada zaista to mesto u našem životu? Gde je ono u našem životu? Da li ga proslavljamo? Da li je centar našeg života? Gde smo mi u odnosu na njegove zapovesti? Ja ću ostaviti jedno vreme da provedemo u tišini svako za sebe. I onda ću na kraju završiti i tim za slavljanje će izaći polako.